Fudbalski klub Jednota ove godine 18. maja u subotu, treći po redu memorijalni turnir za Samuela Zorjana Kecu. Pozvali smo ponovo naše prijatelje iz okruženja, iz Sremske Mitrovice, iz Lačerka, bit će naše dve ekipe iz Šida, imamo goste iz Bačke, ali ovaj put nećemo imati prijatelje iz Hrvatske, oni će doći na neki drugi turnir, pošto imamo još jedan turnir. Na sastanku smo dogovorili da turnir za Kecu od ove godine bude za predpionire i da to ostane u tradiciji, a pošto škola fudbala odlazi na raznorazne turnire u okolini i u okruženju Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu, tako da taj turnir smestimo u avgust i da ti dečaci budu naši gosti. Ovdje sad očekujemo između 8 i 10 ekipa i čekamo potvrdu, što će biti vjerovatno ovako malo zanimljivo za gledaoce. Trebalo bi da dođe fudbalski klub Voša As iz Novog Sada sa devojčicama 2006. i 7. godišta, što će biti vjerovatno zanimljivo za publiku i za naše dečake da igraju fudbal sa devojčicama. Eto, to je nešto što nas očekuje u subotu i pozivam sve prijatelje Jednote i poštovace našeg čuvenog fudbalskog radnika koji nažalost nije više sa nama, da eto odamo poštu i da ga se setimo, da naravno i da ga ne zaborave i ove mlađe selekcije, jer on je puno učinio za fudbalski klub Jednota.